Gost Dnevnika, poštovani gledalci, gospodin Enver Hadži Omer Spahić, generalni direktor projekta Ars Evi. Dobroveče i dobrodošli. Poštovanje, hvala na pozivu. Gospodine Envere, slažete li se sa ocjenom da Ars Evi trenutno spada među najznačajnije kolekcije moderne umjetnosti? To mišljenje je prisutno već decenijama. Zavisi koga izgovara. A ja mogu sa ponosom da kažem da prije nekog vremena projekat Ars Evi je predstavljen u Strasburu, u Vijeću Evrope, i tom prilikom su tri uvažene ličnosti govorile o značaju projekta Ars Evi, dakle Anne Brasseur, predsjednica parlamenta Vijeća Evrope, Adele Gambaro, koja je predsjednica Komisije za kulturu, i naš poštovani predsjedavajući Vijeća ministara, gospodin Denis Vizdić. Sve troje su se složili tom prilikom javno da je Ars Evi jedna od najznačajnijih kolekcija savremene svjetske umjetnosti uopšte, a predsjednica parlamenta Vijeća Evrope tom prilikom je rekla našem Denisu Zvizdiću: mi vama zavidimo da vi imate takvu kolekciju, a da ona nije u Strasburu. E sad, pitanje koje se samo po sebi nameće, kakav je odnos države i društva prema tom, evo, rekao bih zaista super, izvanrednom, ne znam šta više reći, ali vrijednom kulturnom dobru koje imamo? Pa, ako smo ovaj razgovor počeli sa spomenom na predsjedavajućeg Vijeća ministara, gospodina Denisa Zvizdića, on je u mandatu premijera kantona Sarajevo dao izvanrednu, da tako kažem, kapitalnu podršku razvoju projekta Ars Evi i potpisan je jedan sporazum na osnovu kojeg su trebali grad, kanton i federacija, pa dijelom i država, da budu sufinansijeri i garanti razvoja tog projekta. Međutim, u narednim godinama taj sporazum nije poštovan i došlo je do nekog odvajanja od tog prijateljskog odnosa i podrške projektu Ars Evi. Ja otvoreno kažem, i to se ne ustručavam, da je u pitanju bila vrlo jasna organizovana opstrukcija ličnosti koje ne žele da Sarajevo postane kapitalna kulturna prestonica. Ko su te ličnosti? Nemam nameru javno govoriti o ličnostima, ali znam da su jako dobro organizirani i da oni zaustavljaju proces razvoja projekta Ars Evi. Zaslužio li ovaj projekat Nobelovu nagradu za mir, o čemu je već i nedavno potpisana inicijativa, peticija? Da bi jedan projekat postao realno kandidat za Nobelovu nagradu, mora da ima vrlo ozbiljnu podršku, i to pisanu podršku, veoma uglednih ljudi planete, što veći broj, to je i kandidatura, da tako kažem, ima povoljniji status. U ovoj godini imam informaciju da je bilo 260 kandidata za Nobelovu nagradu. Dakle, bez ikakvog ustručavanja Ars Evi može da bude ponosan i dostojanstven kandidat. Ali onda smo tu napravili i, da tako kažem, mali strategijski plan, trijenalni. Ars Evi se kandidira za Nobelovu nagradu 2018. A 2018. obilježava 100 godina od mira nakon Prvog svjetskog rata. A vječnicu smo inaugurirali, restauriranu, 9. maja 2014. obilježila je početak Prvog svjetskog rata. Ars Evi bi mogao da obilježi i Nobelova nagrada da obilježe kraj i mir, i bilo bi prekrasno, to možda već stvarno zvuči utopijski, ako bi mudri ljudi i gospodin Denis Zvizdić i Evropska unija i Savjet Evrope i posebno Italija, koja je naš najozbiljniji partner, Republika Italija, ako bi se udružili da do tog datuma 2018. godine se muzej izgradi i u trenutku kad on bude građan da mu se uruči Nobelova nagrada. Dakle, nikome pojedinačno, nego projektu Ars Evi kao izrazu internacionalne kolektivne volje. Kad ste spomenuli muzej, evo, zanima me sad šta se događa trenutno kada je pitanju njegova izgradnja. Renzo Piano je napravio i poklonio projekat, ali čini se da se sve nekako na tome završilo. Šta se dešava na tom projektu? Pa, znate šta, inače muzeji u Evropi i u svijetu ne nastaju tako brzo.
to je vrlo ozbiljan mm-hmm. proces, dok se utvrdi lokacija, pa onda dok se ta lokacija riješe svi imovinsko-pravni odnosi lokacije, pa onda se treba naći neki slavni arhitekta koji će biti dobro plaćan, pa da napravi arhitektonske projekte, pa onda se godinama mora sakupljati kolekcija da bi došli mm-hmm. do kolekcije mm-hmm. i tako dalje. Dakle, to je proces koji svugdje u svijetu traje decenijama. Mi smo malo obrnuli. Obično u svijetu se napravi prvo objekat, pa onda rade, i to je gospođa Anne Brasseur, predsjednica uh-huh. Parlamenta Vijeća Europe, rekla, toliko u svijetu postoji fantastičnih objekata koji su prazni i neuporedivi u odnosu na kolekciju uh-huh. koju mi imamo. Dakle, slavni arhitekt Renzo Piano je napravio idejne projekte i napravio je preliminarne projekte. I oni su nama na raspolaganju. Grad Sarajevo i kanton Sarajevo su donijeli odluku da se projektu Arsevi dodijeli, ja mogu slobodno reći, najljepša lokacija u gradu Sarajevu, koja se nalazi između objekata Zemaljskog muzeja i Historijskog muzeja. Uh-huh, uh-huh. I tu, uz Wilsonovo šetalište, uh-huh. Renzo Piano, da bi pokazao svoju volju, svoju dobru namjeru i svoju odlučnost, on je sam projektovao i isfinansirao ovaj mali pješački most. Koji građanima uh-huh, Grbavice uh-huh. veoma pomaže da lakše komuniciraju uh-huh. sa ovim dijelom grada. Dakle, imamo prekrasnu kolekciju, imamo divnu lokaciju, imamo arhitektonske projekte Renzo Piana. Sad je potrebno samo da prihvatimo i da shvatimo da je to dugoročni, kapitalni, razvojni projekat. Bez takvih razvojnih projekata mi nemamo budućnost. Gospodine Envere, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme i želim vam puno sreće u vašem budućem radu i svakako da istrajete u svojoj namjeri, planovima, i evo i da dobijemo i muzej i tu Nobelovu nagradu za mir. I vama komplimenti i TV1. Hvala lijepo, pratimo. Hvala lijepo.